Allah, daj da vidim Bejtullah. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. U Bejtullah kad bih ušao, na seđdu bih Rabbu pao. Sa suzama u zikiru vječito bi tu ostao. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Na Arefat kad bi stao, u dovu bi stvorio se. U zanosu do vječnosti svome Rabbu molio se. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Kad bi zemzem vode pino, terez duše ja bi skino. Lebejk Allah, srce zbori, hvala Rabbu što me stvori. Lebejk Allah, srce zbori, hvala Rabbu što me stvori. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Allah, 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 ja Allah. Daj da vidim Bejtullah. على رسولنا صلوات. Dragi Bože, milosti ti njegove od svakoga milosnika najbolje. I kod tebe vazda plačem spominje, i kod tebi sadikane robuje. Molimo te njihovijem hurmetom svakog tvoga milosnika šarafom. Milosti ti Muhammeda tvojega, nas garibe ne udalji
od njega. Ti si moćan, oprosti nam grehote, a pokri nam, dragi Bože, sramote. S robovima dobrima nas udruži, a za grijehe nas ti, Bože, ne ruži. Tvojim tebe, milosnikom, molimo, vazda rahmet, mi od tebe tražimo. Dragi Bože, nemoj da smo dalji. Na ovu dovu mi recimo amin. Mi smo ummet milosnika Božjega, da je Božji rahmet na nas svakoga. Od muslima Allah razi neka je, muslimanu Božje dobro svako je. Koji traži da ga vatra ne gori, neka srce salavatom napuni. Draga braćo i poštovane sestre, ja sam večeras na jednoj slatkoj muci. Ovdje imam kolega učača i ne znam kako da ih zadovoljim pa da svi uče Mevlud. Ovdje imam ovaj lijepi hor koji bi mogao cijelu noć učiti ilahije. Ali imamo i naše velike alime kojima trebamo dati prednost da nam progovore i upute koji savjet. Kako smo počeli graditi ovu džamiju, kažu mi ljudi, ova džamija ima svoj bereket i na faku. I zaista nikad nismo bili bez para, a nikad nismo iskali para. A evo ima bereket i u alimima. Među nama su dvojica, kako to Mustafa Efendija reče, Jusuf a.s. braće, dvojica velikih alima koji su u onom režimu robijali kada smo vjeru držali kao žišku na dlanu. I red je da im damo priliku da govori. Auzubillahi minash šeitanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah nas poziva ila daris selam, na mir, na sigurnost, na povjerenje. Ve jehdi men ješa ila sirati mustaqim. I kao halife, krune svih stvorenja poziva nas u slobodi na pravi put. Draga braćo, cijenjene i uvažene sestre, Esselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Sve vas selamim. Umni, mudri ljudi kažu da čitava povijest Evrope ide da se prvo ljudi borili i izborili slobodu vjere i vjerskih prava i vjerskih sloboda. Kad su to izborili, borili se i izborili za etiku i moralno-etička prava
i slobode. Zatim su se borili i izborili za kulturna prava i slobode, zatim za zakonska i politička prava i slobode. Zašto se prvo ljudi bore za vjeru? Braćo, mi smo muslimani i mi vjerujemo da je vjera korijen, da je ona iskon i da vjera daje sadržaj života ljudima kao ljudima. I Allah nam kaže: ve men yumin billah yehdi kalbe. Ko svoje srce ispuni imanom, Allah upućuje njegovo srce. Sahara je najveća pustinja na svijetu, koliko Evropa, 8.600.000 kvadratnih kilometara. Sahara nije ni trun u oku pustinja. Koliko je pustinja ljudsko srce koje ne vjeruju u Allaha. Zašto se ljudi borili za moral i moralno-etička prava? Zato što kao vjera daje sadržaj života. Kao što vjera daje jezgru, srčiku, bit života, etika daje smisao života. Smisao života. I šta je u stvari etika? Ama to je praktična vjera, pretočena u pravila praktičnog ponašanja među ljudima. Ono što je naš namaz, zekijat, hadž, kurban prema Allahu, to je etika među ljudima. Istina, utemeljena na vjeri u jedinog Boga, daje život, daje smisao, daje ljepotu svakoj kulturi. Bez vjere u Allaha nema sadržaja života. Bez kulture nema ljepote života. Bez morala nema čistih duša ljudi. Istina utemeljena na religiji, ona daje život kulturi. Kultura bez religije kao svog početnog sadržaja, to su fosili, to su komunistički muzeji koje samo muhe posjećuju. I komunistički spomenici na koji golubovi ne silaze, a znate šta rade na njima golubovi. Razlika između njihovih spomenika kao promašenih stvari i promašenih ulaganja i promašenih sredstava jeste naša turbeta. Turbeta postoji 600 i 700 godina. Zato što je u tom turbetu ukopan čovjek koji je vjerovao u apsolutno, u nadraravno, u sveznajućeg, u svemoćnog. Draga omladino, vi živite u vremenu ispunjenom smislom, ispunjenim sadržajem. Živite u vremenu u kojem ovaj Hadži Ismet i svi ovi Hadži Ismeti na svijetu, evo danas sam ja bio u Crnićima, jedan drugi Ismet, živite u svijetu kojem Allah vjerovanjem i moralom i kulturom koja iz vjere proističe i zakonom u nama, na našim dušama, ve fil ardi ayatul lil muqinin ve fi anfusikum afala tubsirun. Na zemlji ništa nije stvoreno da nije znamenje i svjedočenje Božje moći i sveznanja i stvaranja. Ve fi anfusikum. I u nama imaju znamenja Božijeg stvaranja. Jer kad u nama neko nešto odreže, prst ili uho, sva stvorenja i stvoreni i nevidljivi svjetovi ne mogu nam nadoknaditi, jer je stvaranje samo Allahova odlika. I draga braćo, ta istina omogućava život na zakonu, jer drugi moralni princip islama je pravda, adl, a to je ravnoteža odnosa među ljudima i opšte dobro
el emru bil maruf ven nehju anil munker. Najviša moralna vrijednost budizma je samilost, kršćanstva ljubav, židovstva recipročna pravda. Ljudi bez vjere u Boga i morala koji slijedi iz religije ne mogu biti moralni. Oni mogu biti dresirani. To su deđali. Men kane yuridul hayate dunja vezinetaha nuvefi ilejme amalehum fiha vehum fiha la yubhasun. Deđali jednodimenzionalni ljudi i žene koji igraju samo na kartu dunjaluka, ovog svijeta, kvantiteta, prolaznosti, težine, uživanja, strasti, poroka, zvanja. I radi tih ljepota koje dunjaluk u sebi sadrži, nuvefi ilejme amalehum fiha. Allah će da im se to sve na dunjaluku ispuni. Sve. Ali slijedi drugo poluvrijeme. Ulaike allazine lejse lehum fil ahire ila nar. Nema ništa na ahiretu osim Božije vatre. Wa habita ma saneu fiha ve batilun ma kanu yamelu. Ve batilun ma kanu yamelu. Sve što su uradili u 20. stoljeću komunisti i što su napravili i sagradili, Allah je to obesmislio, obesciljio, obezvrijedio. Toliko se to ljudima gadi da to više nikad ne žele spominjati. Isto kao su Keops i Ramsinit gradili one 2 piramide 106 godina. Toliko je svijet mrzio, nikad ih je nije po njima tio zvat, nego pastir Filitije koji je čuvao tu stoku, po njemu ih zvali, a nisu po njima. Ono što Allah u ljudskim srcima, braćo, omrzne, obescilji, obesmisli, obezvrijedi, nema te zemaljske vidljive i nevidljive sile koja to može u ljude vratiti. Braćo, draga i sestre, Allah nije uništio komunizam. Niko na njeg nije nikad metak ispalio. Allah je njeg obesmislio, obezvrijedio, obesciljio. Ako imamo pameti, to je nama ogledalo. Šta god budemo u sebi od takvog neuzubillahi ateističkog učenja ili samo zakivanja dunjalku, to Allah obesmišljava. Braćo i sestre, samo na svijetu vrijedi ono što je u ime Allaha i ono što je iz vjere i što je po vjeri. Mi smo muslimani Allahovom milošću koji na temelju Kur'ana vjerujemo, a na temelju poslanikovog sunneta živimo. I mi vjerujemo da je zakon ummeta islama šerijat u Kur'anu, a da je zakon u svakom pojedincu moral na duši preko ruha i savjesti. I ta su 2 zakona povezani. Drugi se ljudi, kaže, bave dobrim djelima, evo ovaj džemat, 3. se bave ljudima i 4. sami sobom. Ja sam ovoliko, a ja predajem riječ i ovo je stvarno predavanje predviđeno za profesora Džemaludina i ovdje su ljudi se ustručavali, pa i meni malo, ja sam sad ovdje uletio baš kod tele utuđi kvočak. Esselamu alaikum, hvala vam. Lillahi l-Fatiha, Allahumma salli ala seyyidina Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim el-lezi la ilahe illahu el-hayyel kayyum ve tubu ileyh ve nes'eluhu tevbet vel mağfirete vel hidayet lana ve tevfik innehu huvet tevvabur rahim. Fa'fu anna ya fettahu ya azizu ya Allah. Lillahi
الفاتحة اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد إنعام الله الكريم وإفضاله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد إنعام الله الكريم وإفضاله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد إنعام الله الكريم وإفضاله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد إنعام الله الكريم وإفضاله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكمال يليق بكماله. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله. نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله. نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله يحيي قلبي ذكر الله. نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. ارحم حالي يا متعال اغفر ذنبي يا متجلي. ارحم حالي يا متعالي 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 اغفر ذنبي يا متجلي. ربي يسر ولا تعسر. ربي تمم بالخير. ربي يسر ولا تعسر. ربي تمم بالخير. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بالله توفيق الله وبعناية وشفاعة رسول الله
ve bihimmeti pirna Şah Muhammed Behudin Enakşbend Kessallahu sirre ve bidesturi şeyhina mürşidina ve sultanina ve basendina ilallah ve bişehadeti halkillah. قال الله تعالى في كتابه الكريم فاعلم أنه حق لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله La ilahe إلا الله لا Vergonluğunu Mevla'ya düş ateşin sevdaya uçup yerden balaya seyrana gel seyrana لا إله إلا الله لا إله إلا الله Aşk-ı şarabın durma iç erken diye kalma iç Bu tacı her kader gel seyrana gel seyrana لا إله إلا الله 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 لا موجود إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا Vergonluğunu Mevla'ya düş ateşin sevdaya uçup yerden balaya seyrana gel seyrana uçup yerden balaya seyrana gel seyrana